Samo tokom juna i jula meseca u Srbiji je evidentirano skoro 5000 požara. Još jedan je danas izbio i u Staropazovačkoj opštini. Danas u prepodnevnim časovima na putu od Stare Pazove ka Banovcima izbio je požar koji je, kao što vidite, zahvatio veći deo površine pod Strnjikom. Prema nezvaničnim informacijama, uzrok izbijanja požara je najverovatnije ljudska nemarnost. Usled jakog vetra, vatra se sa strnih useva proširila i duž asfalta, kao i na parcelu ispod obližnjeg nadvožnjaka. Na teren su odmah izašle vatrogasne jedinice koje su uspešno sanirale požar, dok je poljočuvarska služba opštine Stara Pazova također obavila svoj deo posla. Podsećamo da je odredbama zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i strnih useva. Nepoštovanjem ovih odredbi zakona zaprećena je kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Apeluje se na posebnu opreznost usled trenutne suše i visokih letnjih temperatura.